Šta je sad ovo, recimo, ko se... Znači, ovo je kalorifer koji duva toplotni vazduh, do 30 kvadrata može da greje. Koliko može 30 kvadrata? Da. Ima isto elektrolizer, baziran na naš patent. Dobro. Sa magnetnim poljom. Isto ima respirator, ima ventilator koji duva vazduh. Duva toplotni vazduh. On sa obi strane uzime hladni vazduh, pa zagreje, pa... Šalje unutra. I ovaj kalorifer, znači, radi na vaš patent, recite mi koliko on može 30 metara kvadratnih neku kafiće da zagreje. Da. I koliko... potroši 800 vati. 800 vati, jel tako, troši. A koliko troše obični kaloriferi? Oko 2-3 kW. Znači, u odnosu na 3 kW koliko troši običan kalorifer, znači ovo troši mnogo manje. Da. I koliko košta ovaj uređaj? Ove 2000 eura plus PDV. 2000 eura plus PDV, aha. Aj sad moram da pitam, da nema neki manji uređaj za 15 kvadrata kao i ovo? Nema. Nažalost, nema. Dobro, hvala puno, hvala.